25. i na 26. avgust 1992. Pogođeno artiljerijskim projektilima gori Nacionalna i univerzitetska biblioteka Bosne i Hercegovine, arhitektonski simbol grada iz austro-ugarskog perioda, Sarajevska vijećnica. 27 godina kasnije, u obnovljenom zdanju, Dušan Toholj, u to vrijeme zamjenik direktora biblioteke, prisjeća se noći u kojoj je spašavao knjige od plamena. Komšija drugom komšiji javlja, kaže, evo, kaže, gori Duškova vijećnica. Otvupalim televiziju, stvarno gori. Imao gumene rukavice. I kako sam je radio, počele se rukavice topiti na ruci. Lišne noge su bile ovako, od straha, od uzbuđenja. Vatra je progutala 80% fonda biblioteke, ali sačuvane su najvrijednije knjige, kaže, jer su ih radnici sklonili. Imali smo, rekao sam, one sanduke, pa smo prije požara to sklonili. Originalna dokumentacija poslužila je za rekonstrukciju vijećnice, koja je počela godinu nakon rata i trajala 18 godina. Tako su obnovljene kupola, drvena konstrukcija, zidovi, stepenište, sve je bilo uništeno ili teško oštećeno. Vijećnica je svečano otvorena 22 godine nakon što je spaljena i to upravo na dan pobjede nad fašizmom 9. maja 2014. godine. Međutim, blizu 2 miliona knjiga, časopisa i drugih bibliotečkih jedinica je zauvijek uništeno. 3 mjeseca prije granatiranja vijećnice meta je bio i Orientalni institut u Sarajevu, gdje je izgorilo 99% sadržaja, stari manuskripti, knjige, arhiv. Zašto u posljeratnom periodu niko od bosansko-hercegovačkih političara koji se zaklinju u identitet Bosne i Hercegovine sa njenom kulturom, odnosno sa njenom multikulturalnošću, niko nije tražio da se procesuira i da se istraži ko je odgovoran za zločin kulturocida koji je počinjen tom prilikom, prilikom spaljivanja zgrade Orientalnog instituta, odnosno također zgrade Nacionalne i univerzitetske biblioteke. Advokat koji je radio pri Haškom tribunalu podsjeća da uništavanje baštine nije posebno tretirano u presudama za ratne zločine. Te inkriminacije za kulturocid su nekako ispale u drugom planu. Nikada nismo imali onoga koji bi trebao da odgovara direktno za to. Neko je morao ispaliti tu granatu, neko je bio komandant na toj liniji gdje se ispala granata. U Sarajevskoj vijećnici danas se nalazi i replika sudnice Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju. U onoj originalnoj sudnici u Hagu svjedočio je i ekspert za nasljeđe Andras Riedlmayer, između ostalog u procesima protiv Karadžića i Mladića, Miloševića, Šešelja, autor izvještaja o razaranju kulturno-vjerskih dobara tokom rata u Bosni i Hercegovini, kazao je da je razaranje arhitekture povezano sa razaranjem zajednice koju ona simbolizira. Aida Hadžimusić, Al Jazeera, Sarajevo.